أشرقتنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. زاهر لقد الله جل شانه لنا سمى صلوات السلام نفسني بالله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كجوز شمي الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allah džel lešanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I zahvalimo Allah subhanahu wa ta'ala što nas je učinio do ovim danima, u danima nereda, u danima smutnije, sedimo ovdje, spominjemo hajr i govorimo o Allahomu poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, ova blagodat je velika stvar na koju čovjek ne obraća pažnju i stvar koju čovjek nije svjestan, a to je da je nas Allah subhanahu wa ta'ala uputio, da nam se smilovao i da sada sedimo ovdje i govorimo i slušamo i razmišljamo o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, najdražem stvorenju Allahu subhanahu wa ta'ala koje ikada podijelo zemlju. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od istinskih sledbenika Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i njegovog sunnata. Draga braćo, tema našeg večerašnjeg druženja je, kao što smo spomenuli u prošlom predavanju, bitka na Bedru. Bitka na Bedru, u stvari, jedan od najznačajnijih i najvažnijih događaja u historiji Islama. U historiji Islama. Na samom početku da kažemo da bitka na Bedru nije bila prva bitka u Islamu. Bila je prva veća ili prva velika bitka. Mi smo prošli put rekli da smo ova predavanja, odnosno ovaj ciklus predavanja nazvali poslanikove sallallahu alaihi wa sallam bitke i pohodi. Bitke i pohodi. U arapskom jeziku se za ova dva termina kaže gazvatun ili gazavatun i sarijatun ili saraja. Kod nas je uobičajen ovaj prijevod, a to je bitke i pohodi. Dobro, odmah da kažemo kakva je razlika između gazva, odnosno bitke i pohoda. Gazvatun se kod islamskih historičara koristi za onaj, za onu bitku, odnosno za onaj pohod u kojem je lično učestvovao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači, gazvatun je ono u čemu je lično učestvovao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gdje on lično izašao. Međutim, dok je sarijatun, ona grupa, odnosno pohod, kojima je ili kom je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da izađu. Pa taj je tako prije bitke na Bedru bilo sedam ovakvih izlazaka, odnosno bitaka ili pohoda. Pa prvi pohod, odnosno prva grupa kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da izađu, jeste bila serija, odnosno pohod, odnosno grupa koju je predvodio Hamza ibn Abdul Muttalib. I zato se kaže da prva zastava koja je podignuta u Islamu je bila zastava Hamze, odnosno zastava one grupe ili one skupine koju je predvodio Hamza. Međutim, prva bitka u kojoj je učestvovao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam jeste bila takozvana bitka Al-Abwa ili Waddan. Al-Abwa ili Waddan. Znači, ova dva termina se koriste za ovu bitku, za ovu, da kažemo, za ovaj pohod gdje je izašao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, kao što kažemo, kao što smo rekli, znači, prva velika bitka je došlo do velikog okršaja i velikog sukoba, jer kao što smo rekli da je to jedan od najznačajnijih, najvažnijih događaja u istoriji Islama, draga braćo, jeste bitka na Bedru. O važnosti ove bitke na najbolje govore, da kažemo, dva hadisa. Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Prvo je, draga braćo, dova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je zabilježio imam Muslim u svom sahihu Umar ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, a to je da je kada je bila bitka na Bedru, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Allahu jalla šanu upućivao dovu koja je glasila: Allahumma in tehlik hadihi l'asabe
min ahli l'islam la tu'badu fil ard. Allahu dragi, ako ova skupina, ako ova grupa muslimana nestane, ako izgubi, ako pogine, neće ostati ko na zemlji da te obožava. Neće ostati ko na zemlji da te obožava. To jest da toliki je značaj imala, jer da su ovdje muslimani izgubili, da je ovdje došlo. Znači, desio bi se veliki musibet. I zato vidimo ovdje, znači vidimo to iz dove, iz osjećaja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vidimo značaj ove bitke. A to je da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam govori Allahu dragi, ako ova skupina, ako izgubi, ako pogine, ako nestane, neće imati na zemlji ko da te obožava. I drugi hadis, draga braću, koji zabilježi imam Ahmed u svom Musnadu, od Ummu Mubešir, žene Zaid ibn Harife, koja kaže da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike bio u kući, odnosno u sobi svoje žene Hafse, i rekao, la yadkhulu an-nara ahadun shahida badran aw al-hudaybiyah. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko je god učestvovao u bitci na Bedru ili na Hudaybiji, neće ući u džahennam, neće ući u vatru. Neće ući u vatru niko ko je bio na Bedru ili ko je bio na Hudaybiji. Znači vidimo ovdje, znači koliki značaj je imala ova bitka u historiji Islama. Dobro, draga braćo, koji je bio razlog da dođe do ove bitke, da dođe do ovog okrča? Povod je bio karavana mušrika koju je predvodio ko? Koju je predvodio ko? Koju je predvodio Ebu Sufjan. Znači to je bila povod ove bitke. A to je da je Ebu Sufjan izašao sa devama, da je izašao sa velikom karavanom koja je išla prema Šamu. A o tome smo govorili u prošlom predavanju. I također je ovdje zamalo došlo do jednog, zamalo da je došlo do jednog okršaja. Jer Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio izašao, a taj pohod, odnosno ta bitka se zove Al-Ušajra. Bio je poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao da sustigne ovu karavanu. To jeste da je napadne dok je ona išla u svom putu prema Šamu. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je došao tamo gdje je mislio da je stigne, ona je već otišla u Šamu. I onda ova ista karavana, koja je, znači ovaj izlazak poslanika alaihi salatu wa sallam je bio u Safaru druge godine po Hidžri, ista ova karavana kada se vraćala, radi nije je došlo do bitke na Bedru. A to je kada se vraćala, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je ponovo izašao da je sustigne, da je napadne i onda je došlo, kao što ćemo pojasniti, do ove velike bitke koja se zove bitka na Bedru. Draga braćo, odmah ovdje da postavimo jedno pitanje. Znači vidjeli smo ovdje da je uzrok ove bitke bio da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam i da su muslimani napali na karavanu mušrika, odnosno nevijenika Mekke, koja je išla i koja je nosila njihovu trgovinu. Znači nosila je veliko bogatstvo. A osnovni temelj ekonomije mušrika u Mekki, Mekelija, je bila trgovina. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, znači ovdje dolazi do jednog velikog strateškog, znači napada. Znači, jedna velika strategija stoji iza ovoga, poslanik alejhi salatu vesselam je direktno htio da udari na temelje njihove ekonomije, a to je da napadne na njihov karavan. I sada ovdje postavlja se pitanje, znači neki, ne kažemo zbog čega, zato što neki orientalisti koji žele da, odnosno koji šire dilema oko islama, kažu da se ovdje jasno vidi da poslanik, odnosno oni kažu Muhammeda, da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije bio ništa drugi, ništa drugo nego razbojnik, odnosno drumski razbojnik koji je napadao, koji je presretao ljude i tako dalje. I sada se ovdje postavlja pitanje da li je to uistinu bilo tako. Draga braćo, to nijukom slučaju nije bilo tako. Jer muslimani koji su učinili hidžru iz Mekke, koji su pobjegli iz Mekke, znamo radi čega, radi svoje vjere. U Mekki su ostavili veliki, veliki metak koji su uzeli ko? Koji su uzeli mušrici Mekke. Znači oni su šta? Oni su ostavili, da kažemo, milijone i milijone svog imetka u Mekki koji su oni uzeli. I zato napad na ovu karavanu ne bi bio u stvari ništa drugo nego samo vraćanje tog imetka. Zatim kada se spominje drumsko razbojništvo ili nešto tako, mi postavljamo jedno drugo pitanje, to je da kažemo da li Islam u svojoj historiji poznaje nešto tako? Drumsko razbojništvo, pljačkanje, otimanje, silovanje itd. Naravno da ne poznaje. I zato kažemo da ova dilema, odnosno ova šubha koja se širi kada je u pitanju ova bitka, znači da nema nikakve veze sa stvarnošću. I treća stvar, naravno, znači nama je poznato uopšte u istoriji ratovanja, znači da udari na
stvari koje su usko vezane za ekonomiju i koji su izvor same ekonomije, da je to jedna od strategija ratovanja, znači upravo ono što je ovdje potvrdio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno muslimani. Dobro, ta karavana koja se vraćala, u kojoj je bilo mnogo metka, do poslanika sallallahu alejhi ve sellem je došao haber, da šta? Da se ona vraća. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada pozvao muslimane da krenu sa njim, da dočekaju ovu bitku. Znači odmah u ovoj predaji koju ćemo sada spomenuti ćemo vidjeti, znači da muslimani nisu potpuno uzeli spremnost. Znači da su očekivali da će baš doći do one bitke do koje je došlo. Jer kao što je zabilježio ima muslim u svom sahihu Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao ashaba koji se zove Musejse. Znači poslao ga kao izviđača da vidi kada će doći karavane Musufja. I kada je do njega došlo, kada je do Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam došlo da karavana dolazi, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao inna lana taliba. Kaže, došlo je ono što tražimo. فَمَنْ كَانَ ظَهْرُهُ حَاضِرًا فَلْيَرْكَبْ مَعَنَا. Pa ko ima već spremnu jahalicu, ko je spreman, neka izađe sa nama. Znači odmah krećemo. Znači Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je krenuo iste sekunde, istog momenta, kada mu je došlo haber da se karavane Musufjana vraća. Znači poslanik alaihi salatu wasalam, ovo je također jedna strategija ratovanja. Znači nije dopustio da prođe jedno vrijeme, da se okupe, da smisli, kako bi mogao da se proširi haber, nego je odmah izašao i rekao i samo onaj koji je spreman, neka izađe sa nama. Pa je došlo u hadisu, pa jaa rijalun yasta'dhinuna Rasulallahi fi dhuhranin fi 'ulbi al-Madina. Pa su došli neki ljudi koji nisu u tom trenutku imali spremne jahalice, nego koji su imali spremne jahalice u drugom dijelu Medine. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao la illa man kana dhahruhu hadiran. Ne, nego samo onaj koji je spreman, neka izađe sa nama. Pa su kao što je došlo znači ovom hadisu koji je zabilježio ima Muslim od Enesa radijallahu ta'ala anhu, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao, pa je izašao sa ashabima. Čije broj bio koliki? Čije broj bio 313. Znači neki sorčar kažu 314, neki 315, međutim 310 i nekoliko više. Oko 313. Zato je došlo u Sahihu Buhari da su ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam govorili da je broj ashaba na Bedru bio onoliki broj vojske koja je prešla rijeku sa kim? Sa Talutom. A njih je bilo koliko? Njih je bilo 313. Znači ovaj je bio broj koji su krenuli sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. I draga braća, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam također tada poduzima također jedan strateški potez, a to je da se savjetuje sa ashabima. U stvari poslanik alaihi salatu wasalam ovdje želi sada da vidi mišljenje Ansarija. Zato što poslanik alaihi salatu wasalam kada je pravio ugovor sa Ansarijama, kada je dolazio u Medinu, nije tražio od njih da izlaze van Medine da se bore sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wasalam. Znači to nije tražio od njih kada se davala beja i tako dalje. Nego je tražio ako dođe i kada dođe da ga zaštite. I zato je poslaniku alejhi salatu vesselam ovdje bilo važno da zna mišljenje Ansarija, hoće li izaći sa njim, kako će biti njihovo mišljenje i tako dalje. Pa je tako također zabilježio Muslim u svom sahihu, od Enesa radijallahu ta'ala anhu također, da se poslanik alejhi salatu vesselam savjetovao ovdje sa ashabima. Kaže, pa takallam Abu Bekr, fa a'rada. Pa je kaže, govori Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu, pa je poslanik alejhi salatu vesselam sofrenuo. ثم تكلم عمر فأعرض فزاد غوري عمر رضي الله تعالى عنه فسبصلك عليه الصلاة والسلام خلينه فأودى سعد بن عبادة فيبوزنا في انصاريا ركعوا اشتاق كاجا إيانا يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم كاجا بصلك عليه الصلاة والسلام وجه دبي كاجا تستمي سكوبنا انصاريا تيوه نشي مشني فبسل دا سعد بن عبادة براتيو ركعوا يا رسول الله والذي نفسي بيده كاجا تكمي أنغا u čijoj ruci moja duša, to jeste tako mi Allah. Lau amartana an nuhida al-bihar, la akhadnaha. Kaže Allah poslanić. Kad bi nam naredio da idemo preko mora, mi bi išli sa tobom. Wa lau amartana an nadriba akbadaha ila barki al-ghimadi, la fa'alna. I kad bi nam naredio da idemo do barku al-ghimada, to je jedno mjesto. Za koje Arabi, znači koriste termin u smislu daljine, kada je nešto daleko, kad bi nam rekao tu da idemo, kaže, ale fa'alna, mi bi to, šta? Mi bi to učinili. Pa su
krenuli sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, sve dok šta? Sve dok nisu došli do, dok nisu došli do Bedra. Wa sabaku al-mushrikina ila Bedra. I prije mušlika su došli, na Bedra. Međutim, Ebu Sufjan, nije bio glup, Ebu Sufjan je bio pametan. I znao je da šta? Da ga je Allah poslanik alaihi sallatu wasallam napao kada je išao prema Šamu. I zato kada se vraćao, i inače, znači, od kada je poslanik alaihi sallatu wasallam došao u Medinu, oni su strahovali da ne bi došlo do nekog napada. I zato je Ebu Sufjan uvijek tražio habere od ljudi koji bi se sa njim mimo ilazili, koji bi prolazili pored njega, imali išta, znači, da li se neko kreće. I do njega je došao haber da je poslanik sallallahu alaihi wasallam krenuo. I onda je postao uzo jednog čovjeka iz Jemena, Benul Rifa, koji se zvao Damdam, ibn Amr al-Ghifari, i rekao mu da ide u Meku i da rekne mušricima, odnosno da obavijesti Mekelije, da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam da hoće da napadne, na njihovu karavanu. I normalno kada je došao, oni su se okupili i tada je izašla vojska Mekelija, čije broj bio oko hiljadu. Znači tri puta su više bili brojni od muslimana. Međutim, draga brać, ova bitka na Bedru, prije nego što je došlo do same bitke, bilo je neki nagovještaja da će se desiti velika stvar. Znači čak među mušricima je došlo do nagovještaja da će i zadesiti veliki musibet. Pa tako Ibn Hišam prenosi u svojoj siri da je Atika bint Abdel Muttalib, ona je bila tetka Allahov poslanika alaihi salatu wasalam, sestra Abbas ibn Abdel Muttalib, što kaže Ibn Sa'ad, da je došla, posle toga prihvatila Islam i da je učinila hijđaru u Medinu. Ova žena, dok je bila u Medinu, dok je bila u Mekki, nekoliko dana prije Bedra je vidjela san. Je vidjela san koji je mnogo prepao. Zvonila je svog brata Abbasa i rekla mu je: Ja ahi, lakad ra'aytu ru'ya fadha'atni. Kaže, brate, vidjela sam san koji me je mnogo prepao. وتخوفت ان يدخل بسببها مصيبه وشر على قومك كاجي برابلا سمسه نتشرادي توكسنا داتشي توي نارود زادسيت فيلكي شر اي فيلكي مصيبه فقت عني ما احدث فزاتو كاجي دبر تشوبا ودبر سابيو نوش مشتيتش هاي ابا سي كوشتا سي بيدرا اي بوتشيلا دامو بيتشا سان كاجي بيديرا سان كاجي كونيانيكا يهاج كو يدوشو نديبي. Znači čovjek koji ježiša je na devi, nije konjanik. Koji je došao iznad Mekke i počeo da poziva, počeo da govori. A posle toga će doći ko? Damdam, koga je poslao Ebu Sufja. Kaže, vidjela sam kako zove, kako poziva. I kaže, onda je wa ahade sahratan wa ramaha. Pa je kaže, onda uzeo veliki, kamen. I kaže, baci. Fa ja'ale tahvi hatta kana bi asfalil džabel. Pa je kaže, taj kamen letio sve, kaže, dok nije došao u podnožje brda. Jer je falpa. Pa je kaže, onda taj kamen rastuku. Da je taj kamen puku. Kaže, fama kanat bejtu min bujuka wa darun illa dakhalatha minha fariqa. I kaže, nije ostala ni jedna kuća, niti jedna soba u Mekki, a da kamen od toga što se je rasprsnuo, da nije ušao. Da nije ušao u tu kuću, odnosno kuću Mekki. Što znači, Allah najbolje zna, znači da nije bilo kuće, a da je nije ušao musibet u nju radi bitke rame. Pa kada Abbas ibn Muttalib čuo ovo, rekao, Wallahi innaha la ru'ya. Kaže, tako mi Allah, ovo je istinit san. Ovo je san, je istinit. Faktu miha, wala tuhaddi fiha, I kaže, to sakri, nemoj nikom ne govori. I onda se kaže, ovo je predaj, malo duža predaj dolazi, da su, jeli, da je među ženama došlo do ove priče o ovom snu. I Mekelije su počele da pričaju, počele su da se ismijavaju. U stvari, prepali su se radi toga. I sve dok nisu prošla tri dana ili nekoliko dana, sve dok nije došao Damdam i dok je nije obavijestio da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam muslimani, da su im šta? Da su im, draga braćo, napali karavana. Također zabilježi Imam Buhari u svom sahihu od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, u kojem govori o Sa'd ibn Mu'adhu i Umay ibn Khalaf. A Sa'd ibn Mu'adh, ovaj ashab iz Medine, Ansarija, i Umay ibn Khalaf, mušrik iz Mekke, su bili u džahilijetu prijatelji. Pa bi Umay ibn Khalaf, kada bi došao u Medinu, bio bi gost kod Sa'd ibn Mu'adh. I ovaj kada bi došao u Mekku, bio bi gost kod koga?
Hudumej ibn Khalaf. Bio bi gost Hudumej ibn Khalaf. I kada je poslanik alejhi salatu vesselam učinio hidžru u Medinu, Sa'd ibn Mu'ad dođe u Mekku. I dođe kod koga bude gost Hudumej ibn Khalaf, koji je bio jedan od vođa, koji je bio jedan od glavnih mušlika. Pa mu kaže, unutar li sa'ata halva la'alli atufa bil bejt. Kaže, vidi mi jedan trenutak, kaže, kada nema gužve da učinim tavaf oko Kabe. Pa i kaže, tamo negdje u sredini dana, u podni, znači kad nije bilo gužve, počeo da čini tavaf. I tada ga je sreo ko? Sreo ga Ebu Džahl. Sreo ga je tada Ebu Džahl. I rekao mu, kaže, činiš tavaf ovdje, wa kad awaitu musubate. A vi ste, kaže, pomogli onima koji su svoju vjeru promijenili. Wa za'amtum annakum tansurunahu wa tu'ainunahu. Kaže, mislite da pomažete im. Da vam je to pomoli, da pomažete Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i ashaabe. I kaže, wallahi laula annaka ma abi Safwan ma raja'ti ila ahlika salama. I kaže, tako mi Allah, da nisi, kaže, sa Abu Safwan, to jeste sa Umayy ibn Khalafom, kaže, ne bi se vratio, kaže, živ u kući. Ne bi se zdrav vratio u kući. Pa ovaj kada ga je čuo, podigo je, kaže, wa rafa'a sawtahu, i kaže, podigo je glas na njega. Pa mu kaže, wallahi laula na'tamni min hadha, la amna annaka ma huwa ashaddu minka, la ma huwa ashaddu minhu. Kaže, kad mi ti ovo zabrani, ja bi zabrani nosio svoje gore od ovoga. Što je teže? Šta? Kaže, tarijekom kejle Medine. Kaže, zabranio bi ti da put kroz Medinu. To jeste kuda su oni išli da trguju. I onda mu rekao, Umayy ibn Khalaf, kaže, nemoj galanit, nemoj dizat glas na, kaže, sejidu ahli l-wadi, na Ebul Hakema. A njegov nadmak je bio Ebul Hakem. Nadmak mi je bio Ebul Hakem. Znači, otac mu umrosi. Pa ga je poslanik, alihim salatu wasalam, nazvao kako? Abu Džahlom, otac neznanje, otac neznani zavlju. Pa ima rekao, nemoj dizati svoj glas na njega, jer kaže, on je Ebul Hakem, on je sejidu ahli l-wadi, on je gospodin ovdje. Pa mu kaže, sad ibn Muaz, dobro, nećemo o tome pričati. Međutim, kaže, obrati se Umayy ibn Khalafu, kaže, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže da će to biti. Da će se desiti događaj da ćeš poginuti, da ćeš ubiti. To je bilo gotovo. Draga braći, oni su znali. Odnosili se prema poslaniku, ali i salatu wasalam, koji su se odnosili. Međutim, znali su da on govori samo istinu. Kaže, misli da će me ubiti? Kaže, hoće me ubiti u Mekki? Kaže, ne znam. Međutim, kaže da će ubiti. Odmah je tad odšao svoje žene. I rekao, kaže, Muhammed, kaže da će me ubiti. U jednom rivajetu se kaže da mu je ona rekla, kaže, Muhammed, ne govori ništa osim istinu. Ne govori ništa osim istinu. Pa rekao, kaže, la ahruđu me Mekke. Kaže, nikada neću izaći iz Mekke. I došao je dan kada je Ebu Džehl, znači kada je došla vijesto karavani, Ebu Džehl je počeo da okuplja ljude. On je tada rekao, neću da ide. Prepozi. Prepozi se da će poginuti. Međutim, Ebu Džehl mu je rekao, da sam malo otvrti prozor. Ebu Džehl mu je rekao, kaže, ako ti te halefte, ako ti ne odeš, onda ljudi kada to vide, ni oni neće ići. Ni oni neće ići sa tobom. Ni ljudi tada neće ići sa tobom. Pa onda je tada rekao, da bi se opravdao, u stvari da bi našao nešto kako bi bio dalje od tog ubijanja, kaže la ashtarijanna ajwada ayri bi Mekke. Kaže, kupit ću najbolju devu koja ima u Mekki, to jest najbržu, da mogu pomoći tako, da mogu pobjeći tako dalje. I onda je opet izašao na Bedru i kaže, i na Bedru je poginuo, i na Bedru je poginuo. Znači vidite ovdje također jedan od nagovještaja da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio ovu bitku. Međutim, ono što je došlo u Sahihu Muslima od Omera, odnosno od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam kada je došao na Bedr, da je govorio hada masra'u fulan, hada masra'u fulan, hada masra'u fulan, vada u jedan. Da je poslanik govorio ovdje će poginuti ovaj, ovdje će poginuti ovaj, ovdje će poginuti ovaj, i da je sve svoju ruku stavio gdje će ko poginuti, od mušika. Pa kaže ravija, kaže fama mata ahaduhum an mawdi'i yadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže nijedan od njih nije poginuo nimalo van granica onoga gdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam stavio svoju ruku. Van onih granica gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, stavio svoju ruku. I sada braćo, znači, rekli smo, dolazi vojska Mekelija, dolazi na Bedr. Međutim, rekli smo prije da su muslimani prije, da su i pretekli, da su prije njih došli do Bedra. I onda dolazi do tog velikog historijskog događaja koji se zove bitka na Bedru. Međutim, ovdje nam je bitan, veoma nam je bitan jedan moment. A to je noć u oči Bedra. A to je šta? Noć u oči Bedra. Odnosno, kao što je zabilio Ibn Huzejme u svom Sahihu, ko što pripovijeda Ali radijallahu ta'ala anhu. Kaže, وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا يَوْمَ بَدْرَ.
وَمَا مِنَّا إِلَّا نَادِمُ إِلَّا رَسُولِ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم. Kaže, vidio sam nas noć u oči bedra. Kaže, nije bilo nijednom od nas, a da nije spavu. إِلَّا رَسُولِ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم. Osim, Allahu poslanik صلى الله عليه وسلم. تحت الشجرة يصلي ويبكي حتى أصبح. Kaže, koji je panio i plakao sve dok nije došlo zaba. يصلي ويبكي حتى أصبح. Kaže, klanio i plako. Znači, učitao noć u badetu, sve dok kaže, nije osvanio. Kada su drugim hadisima spominje da je poslanik, alaih salatu wasalam, učio ovu dobu koju smo na početku spomenuli. I da je toliko dobio, kaže, da mu je njegovo grtač pao s ramena. I onda je došao mu Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu, da ga utješi i kaže, Allahu poslanić, Allah će ti dati ono što ti obećao. Allahu poslanić, Allah će ti dati ono što ti obećao. Neće ti pobjedu. Pogledajte, draga braćo. Pogledajte ovdje i Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu u tim momentima, u tim bitnim momentima sa Allahom i poslanikom alihi salatu wa sallam. Ubijen sa Allahom i poslanikom alihi salatu wa sallam. Sjetite se kad poslanik alihi salatu wa sallam čini hijđu i kada sa njim biva u pećini ko? Biva Abu Bekr. Pa kaže Abu Bekr, Allahom poslanče, kaže tako mi Allah, kaže samo kada bi pogledali ispod sebe, samo kada bi pogledali u svoje prste, kaže vidjeli bi nas. Pa mu kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Ebu Bekr, šta misliš o dvojici sa kojima je treći Allah? Ebu Bekr, šta misliš o dvojici sa kojima je treći Allah? Pogledajte i ovdje, u tom značajnom i bitnom momentu, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi vesselam. Međutim, draga braćo, nije tada samo, nisu tada samo muslimani upućivali dove bilo i ibadetu, tada su i mušljici upućivali Allahu Đelešanu dobro. Pa je Ebu Džahl, taj mušlik koji se toliko suprostavio Allahu i poslaniku alihi salatu wasalam, Allahu Đelešanu upućivao dobro. Na dan bedra. I govorio je, Allahumma aqta'na li rahim, wa atana bima la na'rif. Kaže Allahu dragi, onaj od nas koji je najviše pokidao veza i koji je došao sa onim što mi ne znamo. Fa'ahinhu l'gada, daj da sutra pogine. To jeste misle na koga? Na Allahu poslanika alejhi salatu wasalam. Što kaže aqta'na li rahim? Zato što misli da kada su muslimani, kada su ashabi prihvatili islam, kada su postali muslimani, kada su mušici ostali mušici, da je tada došlo do kidanje rodbinskih veza. I radi toga ga grbi. I kaže, ona od nas koji je došlo sa onim što mi uopšte ne znamo, daj da pogine. Pogledajte, subhanallah, kako čovjek koji je najveći kafir, koji je najveći džahil, kako ga ponekad zanese, pa da se obrati Allahu subhanahu wa ta'ala, iako u svom dalaletu. Međutim, hoće li ta doba koristi išta onome koji je mutekebir, koji je oholnik, koji ne želi da se odrekne onoga na čemu je on, radi jasne istine koja je došla od Allaha subhanahu wa ta'ala i od njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ta njegova doba ništa nije koristila, jer Ebu Džehl je poginuo sutra dan, odnosno sutra u toj bitci na bedru. Draga braćo, sutra dan, prije nego što je došlo do bitke, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je redao safove. Znači, prije nego što je došlo do bitke, prije nego što su se sukobili, muslimani su se poradili u saf. Jer to je od, da kažemo, sunneta. To je od sunneta. Allah dželle šanuhu kaže, inna Allah yuhibbu alladine yuqatiluna fi sabili safan. Allah voli one koji se bore na njegovom putu safan. Ka annahu bunyanun marsus. Allah voli one koji kada se bore u safovima se bore, koji su tako zbijeni kao kakva građevina. Pa tako Allah poslanik alejhi salatu vesselam redao safove. Imao je sa sobom gram sa kojom je redao safove, govorio ti tu, ti tu, ti tu, ti tu i tako dalje. I kao što je zabilježio imam Tabarani, da je tada Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam prilikom redanja tih safova sa tom granom koju imao malo povrijedio jednog ashaba koji se zvao Sawad ibn Buzeyd. Povrijedio ga je jednog ashaba prilikom tog redanja safova ashaba koji se zvao Sawad ibn Buzeyd. To mi je ashab koji se zvao kako Sawad ibn Buzeyd al-Ansari. Rekao je auđa'ten ja Rasulallah. Kaže, zabolilo me Allahu poslaniće. Allahu poslaniće povrijedio si me, zabolilo me. وَلَّكِ بَعْدَكَ بِالْحَقِّ وَلَعَدْلِ فَأَقِدْنِ. Tako ti onoga koji ti je poslao sa istinom i koji ti je poslao sa pravdom, daj da ti vrati.
pogledajte, draga braćo, znači saf bi se poredali. Ispred njih su mušljivci. Poslani je slučajno, jednog ashaba dotiči sa šipkom i ovaj kaže im šta u tom trenutku Allahu poslaniće, tak ti onoga koji te poslao sa istinom, koji te poslao sa pravdom, daj da ti vrati. Pa kešefa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an batni. Pa je poslanik zagrnuo svoj stomak. Pa ovaj svoj ibn Uzejja fa'ala naqahu wa qabbalahu. Pa ga je poslanik zagrlio i poljubio njegov stomak. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zagrlio i poljubio njegov stomak. Pa kada je poslanik alaihi sallatu wasallam vidio ovo, kaže, ja sawad, ma hamalaka ala hada, wa sawad, zbog čega si ovo učinio? Šta te je natjeralo da ovo učiniš? Pa mu kaže, ja Rasulallah, kad hadara na tera. Kaže, Allahu poslaniće, kaže, sam vidiš šta je pred nama. Allahu poslaniće, sam vidiš u kakvoj situaciji se nalazi. To jest, možemo sada pogledati. Kaže, fa aradtu an yakuna ahiru ahdi bi, a yamassa jildi jilda. Pa sam kaže, Allahu poslaniće, tio da zadnje što ću raditi na dnjavku, da moja koža dotakne tvoju kožu. فأردت أن يكون آخر عهد بي أي مس جلدي جلدا بس كيو ده زني يشتو تشنت ده مويا كوجا ده تكلف الكوجا فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير فمن البصري صلى الله عليه وسلم وبوتي خير طبعا فمن البصري عليه الصلاة والسلام بوتي خير طبعا قم لا يتلاقى الرجل لوبوي أصحاب الله والبصري عليه الصلاة والسلام فمن البصري. Znači, to je ljubav koja se ne može zamisliti. To je ljubav koja se ne može opisati. To je ljubav koju, koliko god hoćeš da o njoj razmišljaš, ne možeš je dok učiti. To su, draga braću, osjećaje. Znači, to nije samo ljubav razuma. Ovo je sada ovdje ljubav osjećaja. Jer oni su svojim razumima, koji su bili čisti, daleki, daleko od grijeha, spoznali veličinu i mjesto Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, i zato su ga toliko volili. I zamislite vi to, zamislite bitka. Znači, mi smo ovdje bili u ratu. Osjetili smo koliko toliko rat. Zamislite da to, znači, spred tebe je neprijatelj, redaju se safovi. I ovdje bitke i borbe nisu bile kao što su danas. Danas čovjek može biti negdje skriven pa puca. Međutim, ovdje moraš biti jak, moraš biti muško, moraš biti muškarčina. Moraš se sukobiti sa neprijateljem lice u lice pa da se vidi ko je jači. I to gledaju pred sobom. Međutim, hoće da posljednije što će biti, da njihova koža dotakne kožu Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. I onda, draga braćo, se dešava da tada kada su se poredali ti safovi, da mušici traže mubarazu, odnosno da dođe do dvoboja. Da prije nego što dođe do bitke, da dođe do nekoliko dvoboja. Znači da izađe nekoliko mušlika, nekoliko muslimana i da se tu pred očima ove dvije skupine, da se sukobe da dođe do dvoboja. Pa sada ide izašao neki mladić ansari ispred muslimana, pa su mi rekli, ne, glas neću. Mi hoćemo svoju rodinu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam tada rekao, ja Hamza kum, ja Aliju kum, ja Ubejda kum, o Hamza ustani, o Alija ustani, o Ubejda ustani. I tada su se, znači oba trojica ashaba Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, su kobila sa ova trojica sa trojicom mušlika. A to su bili ko? Znali ko? Utbe i Šejb ibn Rabija i Walid ibn Utbe. Znači s ovom trojicom su se sukobili. I Allah subhanahu wa ta'ala je ovom dvoboju objavio nekoliko ajeta u suri Hajj. I zato kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu, kaže ana awwalu man yadithu يوم القيامة بين يدي الرحمن للخصومة. يا تبرني كل شيء. قاستنا كلنا نسو نمدان رد ملوستنين رد سفرة رد خصومة رد سفجي. الناس تو مثل يودي الله رضي الله تعالى عنه. مثل إن آية يسبيها من سورة حيث الله جل شانه كاجة هذان خصمان اختصموا في ربهم. وما دواء تابرة وما يدري سكوبنا سسوكو بي ودنس نسبوري وكسوه господار. Koji od njih na istini. فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ يُصَبُّ مِنْ فَوْقِ رُؤُسِهِمُ الْحَمِيمُ يُصْهَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمْ وَالْجُلُودُ وَلَهُمْ مَقَامٌ مِنْ حَمِيمٍ. Kaže, oni koji ne budu vjerovali, oni će imati odijela i košulje od džehennemske vatre. Znači, njihova odijela na sudnjem danu nevjernicima će biti skrojena od vatre.
يصب من فوق رؤوس المرحمين على نيهم إمام جبتي فرسوط شتا بطر ونصل ودا كلوش على ودا يسهر بهما في بطون والجروب يطو قاتش يمتيج نيهم أتربا يطيج يم شتا يطيج نيهم كوش يطيج يماتي شتا أكوبة قد جلزة ولهم مقام من حديد وذا كاج الله سبحانه وتعالى كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم وعيدوا فيها kada god radi tuge, radi bola, radi padnje, te duda, izađu, Allah Jelšanu će ih vratiti. Allah Jelšanu će ih vratiti. To je čeka toga dana, da čeka nevijedno. Allah Jelšanu posle toga kaže, inna Allah yudhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannati tajri min tahtiha al-anhar. Oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, Allah će uvesti u džennetske bašte, ispod koje će vrijeti kuće. Zamislite ove dvije razlike. Ova dva prebivališta, ali to su šta? Ajdan i Hasmani. To su radi dvije skupine, radi dva tabora koji se sukobili. I među njima je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. I zato Ali radijallahu ta'ala anhu kaže, ja ću biti, to jeste prvi od muđahida ovog ummeta, koji će se na sudnjem danu sporiti sa onim sa kojim se bori. I tada, draga braćo, dolazi također i, znači sad ima tu još detalja, kada je bila, i onda dolazi normalno, poslije ovog dvoboja dolazi do velikog okršaja, dolazi do velike bitke. Znači, poslije ovog dvoboja, dolazi do velikog okršaja, dolazi do velike bitke. I između ostalog onoga što je bilo od kerameta, znači, mimo hrabrosti ovdje ashaba i poslanika, alihi salatu wasalam, jeste da ovdje vidimo, znači, da Allah Jelešanu dao keramete i muđize, odnosno da dara muslima. A to je kao što je neprima da Allah subhanahu wa ta'ala muslimane ovdje pomogao sa melecima. Znači Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u Kur'anu, govori u suri Ali Imran. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَّنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ. Kada se rekao vjernicima, zar vam nije dovoljno da vas Allah pomogne sa 3000 meleka? I kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao, هَذَا جِبْرِيلُ آخِذٌ بِرَأْسِ فَرَسِهِ عَلَيْهِ هَدَاةٌ حَفْ. Da se poslanik alejhi salatu vesselam obratio ashabima, u jednom rivajetu se obratio Abu Bekru i kaže, abšir ja Ebu Bekr, raduj se Abu Bekr, kaže, evo dolazi Džibril, kaže, vodi svog konja, alejhi adatu l-harb, u ratničkoj opremi. Allah Jelešanu mu je, znači, radi važnosti, radi veličine ove bitke, direktno poslao Džibrila. Ne samo da su učestvovali, draga braće, drugi meleci, nego lično melek Džibril, koji je najodabraniji od svih meleka kod Allah subhanahu wa ta'ala, učestvovao je na ovoj. I također što je bilo od keramijeta, a kao što je zabilježio imam Tabrani u svom djelu Al-Mu'ajjam al-Kabir od Hakim ibn Hizama. Radijallahu ta'ala anhu, a Hakim ibn Hizam je tada bio šta? Bio je mušrik. I sjećate se, pogledajte subhanahu ovdje, pogledajte toga kad spomenemo hadis neki, kad spomenemo nekog ashaba, jer spominjali smo ga. Kada se ko musliman obraća Allahu poslaniku alaihi salatu wasalam. A to je bilo šta kad smo spominjali na hadisu Buhari. Kad je pitao poslanika alejhi salatu vesselam, pa kad mi je šta dao, pa ga pitao opet, pa mu dao, pa ga pitao opet, pa mu dao, pa mu treći put poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ja Hakim, inna hadha al-mal hurbatun khadira. Zaista ovaj imetak, sladak i zelen. Pa koga bude uzeo tako i tako, Allah će mu dati beričet. Koga ne bude uzeo tako i tako, Allah mu neće dati beričet. Pa mu da Hakim ibn Hizam rekao, tako mi onoga koji ga poslao sa istinom, posle tebe nikoga neće pitati. Šta mu kaže ovom hadisu ovdje, وَلَّذِي بَعَتَكَ بِلْحَقِ, tako mi onoga koji te poslao sa istinom. Međutim, pogledajte, ovdje vidimo Hakim ibn Hizam kao mušrika. Vidimo ga na bedru kao mušrika koji se bori protiv Allahu poslanika alihi salatu wasalam. I kaže, poslije toga, nakon što je prešao na islam, nakon što je poslao musliman, kaže kada je bio jevmu bedr, kaže Allahu poslanika alihi salatu wasalam je naredio, pa je kaže da uzeo, kaže, komad zemlje, فاستقبلنا بس كاجو كرينو برمانما كاجا فرما التراب في وجوهنا باي كاجا باتشو زمني لنا شريطه ركو شاهد الوجوه كاجا بروبالا ليتا اي كاجا تدا اسمو شتا تدا اسمو ازبوبل تدا اسمو ازبوبل اوه تاكوجر بيلو قد كرامتا اوه بيتكي odnosno بيتكي نمت مجودي دراغا براچو pored اوه كرامتا u ovoj bitci kada je u pitanju ova bitka, vidjet ćemo veliki broj hadisa koji ukazuju na veliku hrabrost samog Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, pa onda draga braćo i drugih, onda šta, onda i drugih muslimana. Pa tako također bilježi imam Ibn Huzejme u svom sahihu od Ali radijallahu ta'ala anhu,
koji također pripovijeda bitku na Bedru, pa kaže wala kad ra'aytuna wa nahnu naludu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Pazite, Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznat po svojoj hrabrosti, kaže wala kad ra'aytuna, kaže vidio sam nas na Bedru, wa nahnu naludu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kaže mi smo se krili, mi smo, kaže, bili odmah iza leđa Allahovog poslanika alayhi salatu wa sallam. وَهُوَ أَقْرَبُنَا إِلَى الْعَدُوِّ وَأَشَدُّنَا بَأْسًا. Kaže, on je bio uvijek, kaže, najbliži neprijatelju. I kaže, bio je najžešći. Bio je najžešći. Pogledajte, draga braćo, ovdje, ove osobine Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, da Ali radijallahu ta'ala anhu, taj poznati ratnik, taj poznati hrabri mladić, da kaže, وَنَحْنُ نَرُوذُ بِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Kaže, mi bi se krili, bili smo uz Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Pogledajte njegove hrabrosti, sallallahu alaihi wa sallam. Također zabilježio ima muslimu svoj sahih od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je bila bitka na Bedru, da je govorio šta? Kumu ila džennetin arduha samavatu al ard. Kaže, ustanite i krenite i idite prema džennetu čija su prostranstva koliko nebesa i zemlje. Koliko šta? Nebesa i zemlje. Pa je tada rekao jedan ashab, koji se zvao Umayd ibn Humam al-Ansari radijallahu ta'ala anhu, ila jannatin arduha samawati wal ard, kaže prema džennetu čije je prostranstvo koliko nebesa i zemlje. Da ovdje poslanik alejhi salatu vesselam postiče na hrabrost, postiče na šehadet, da pokibnu na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Kaže prema džennetu čije je prostranstvo koliko nebesa i zemlje. Onda je tada rekao bah bah, jedan izraz koji se koristi u arapskom jeziku. Pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma hamalaka ala qawlika bah bah, kaže što si rekao bah bah. Pa kaže, la ya Rasulallah, illa raja'an an akuna min ahliha. Kaže Allahu poslanike, ne radi čega drugog, osim zato što sam poželio da budem stanovnik dženneta. Pa mu je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, innaka min ahliha, ti si stanovnik dženneta. Pa kaže, fa akhadha tamaratin, pa kaže uzeo hurme. Pa uzeo hurme iz svog džepa, znači nosio sa sobom. Ta džala je kuluha, pa kaže tio da ih jede. Pa je da uzeo i poglede. Pa je rekao, والله لئن أن حييت حتى آكل تمرات هذه إنها لحياة طويلة. كاجي تكون الله أكو بيها جيبي ونوليكو وكوكو تراي أو موية يدين يومي هرمي كاجي توي دوك جيبت توي دوك جيبت لما الدنيا لك ناوم ناوم مزارو كوي سامو سيد عزاب كاجي أكو بجيبي ونوليكو وكوكو بتربع دابوي دموي هرمي إنها لحياة طويلة كاجي توي دوك جيبت أي كاجي أوزو إباتي تيهرم هرمي. فجعل يقاتل حتى قلت فسيبوريو سيدوك نيه بوينا فسيبوريو سيدوك دراك أبرجو نيه بوينا نجي بوغل دايت أولي هرابروست أصحاب الله فصليك صلى الله عليه وسلم. لا أبرجو سادة أولي دولازي نكولكو بيتني ممناتا نجي نكون شتي زمشنا بيتكنا بدرو نكون شتي زمشنا سوكو بوغنولو يه مسلمانا كولكو 14 مسلمانا يه بوغنولو. Međutim, među mušicima je bilo koliko? 70 poginulih i 70 zarobljenih. Bilo je 70 poginulih i 70 zarobljenih. Međutim, kada je završena ova bitka, kada su muslimani uzeli zarobljenih, odmah nisu otišli sa bitke na Bedru. Jer običaj je bio poslanika alejhi salatu vesselam, kada završi sa bitkom, da na tom mjestu ostane tri noći. Da na tom mjestu ostane tri dana, odnosno tri noći. I poslanik, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, od Ebu Talhe radijallahu ta'ala anhu, ovo je jedan veoma bitan moment, je naredio da se 24 velikana Kurejšija i mušrika da se uzmu i da se bace u jedan od bunara na Bedru. وَقُذِفُ فِي تَوِيِّ مِنْ أَطْوَاءِ بَدْرَ, i da se bace u jedan od bunara na Bedru. I tu je bio naravno kod, tu je bio Ebu Džahab, to je bio Utbe i Šejbe ibn Rabija, to je bio Valid ibn Utbe, još drugi velikani, i drugi velikani. Znači šta uzeo je? I poslanik je naredio da se baci u bunar. Naredio da se baci u bunar. I kada je poslanik alejhi salatu vesselam krenuo, kada je krenuo da napusti bunar, kažu, krenuo je da ide negdje. Znači vidjeli smo poslanika da nešto hoće da uradi, da negdje hoće. I kaže, znali smo, palio se njemuca. Znali smo da nešto hoće. I onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam stao iznad tog bunara i počeo da doziva. Stao iznad tog bunara i počeo da doziva te mušnike, te mekelije,
koji su ga toliko godina, draga braću, u Mekki kažnjavali, patili, njega i muslimane. I počeo da ih doziva. وَيُنَادِيهِمْ بِأَسْمَائِهِمْ وَأَسْمَاءِ آبَائِهِمْ I da govori, ja fulan ibn fulan, ja fulan ibn fulan, o Ebu Džahl, sina to itog, o ti ta itog, o ti ta itoga. Počeo poslanik alejhi salatu vesselam sada nabraja njihova imena. أَيَسُرُّكُمْ أَنَّكُمْ أَطَعْتُمُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ Zar vam ne bi bilo drago da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi wasallam. أَيَسُرُّكُمْ أَنَّكُمْ أَطَعْتُمُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ Zar vam ne bi bilo drago da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi wasallam. هَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَكُمْ رَبُّكُمْ حَقًّا Jeste li našli ono što vam je obećao vaš gospodar, to jest od kazne? فَإِنَّا قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا Mi je kaže, mi smo našli. Mi smo našli da nam je istina ono što nam je obećao naš gospodar. Pa se tada Omer radijallahu ta'ala anhu obratio Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam i kaže, ja Rasulallah, tukellimu ajsadan la arvaha lahu. Kaže Allahu poslanik, kaže Allahu poslaniče, zar se obraćaš tijelima u kojima nema duša? Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wallahi innahum la asma'u ma aqulu minhum. Kaže, ma entu bi asma ma aqulu minhum. Kaže, tako mi Allaha, kaže, vi ništa bolje ne čujete nego što oni čuju. Tako mi Allaha, vi ništa bolje ne čujete nego što oni čuju. Kaže, Katade, rave u hadisu, kaže, ahyahum Allah, Allah je oživio, vratio duše da čuju ovaj govor. Između ostalog, poslanik alejhi salatu wasalam je tada rekao, innahum al-an la ya'lamuna annama kuntu aqulu lahum haq. Kaže, oni sada znaju da je istina ono što sam im bio govorio. Oni sada znaju da je istina ono što sam im bio govorio. Draga braćo, ovo je jedan veliki sunnet. Ovo je jedan veliki sunnet Allah subhanahu wa ta'ala. A taj sunnet nazivamo kratko da kažemo, znači, da to u stvari, da su to riječ Allah subhanahu wa ta'ala, kada Allah subhanahu kaže wa l'aqibatu lil-muttaqin. Ishod ili kraj i svešetak pripada bogobojaznim. Pripada bogobojaznim. Takvalu. Tome pripada završetak i kraj. I onaj koji je bio bogobojazan, on će, pa makar bilo nakon dugo godina, walakin nekom te stađenu, ali vi žurite, ko što kaže poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu. Ali mi žurimo. Mi, draga braćo, žurimo. Mi tražimo da nam brzo dođe pobjeda. Međutim, pogledajte ovdje jednog ishoda. Prvi put da kažemo, nakon hidžre, nakon toliko godina, nakon 13 godina, nakon 15 godina, nakon 15 godina azaba, nakon 15 godina iskušenja, znači sada poslanik alejhi salatu vesselam stoji nad njima. A oni su mrtvi, poniženi, bačeni u bunar. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, drago bi vam bilo da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku. Draga braćo, da isti Ebu Džehl, ko što je zabilježio imam Tirmizi u svom Sunanu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, koji kada bi poslanik alejhi salatu vesselam stao pored Kabe da klanja, došao bi rekao bi poslaniku alejhi salatu vesselam, alam anhaka an hadha, alam anhaka an hadha, zar ti nisam zabranio da ovo radiš? Zar ti nisam zabranio da ovo radiš? I ta isti draga braća Abu Džahl, koji kada bi poslanik sallallahu alaihi wasallam otišao na seđdu, kada bi bio na seđdu, kada bi klanio u Mekki pored Kabe, obratio bi se svojim glavešnama, svojom društvu i rekao, ejukum jeti džuzura beni fulan, fe jeti bi farfiha. Kaže, koji će od vas otići tamo gdje ta i ta porodca, ta i ta familija kolje? Jer su oni imali svoje mjesta, znači gdje bi klali stok. Da ode i kaže da mu utrom, ono što se izvadi crijeva i to, da to donese. Pa bi neko ti koji su bili nesretni, ti nesretni će donio tu utrobu i bacio bi na Allahom poslanika alaihi salatu wa salam. Znači zamislite tog trenutka poniženja, da ga tako nazovem. Znači poslanika alaihi salatu wa salam i muslimani klanjaju, obavljaju sveđu, pogledajte ovdje, najdobranije stvorenje kod Allaha subhanahu wa ta'ala, šta? Odlije na sveđu i oni utrobu baci. I kaže jedan ravija, kaže ravija tog hadisa, kaže nisam smio tada da priđem i da kaže to sklonim sa Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Sve dok nije došla Fatima radijallahu ta'ala anha i dok to ne bi kćerka Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, dok to ne bi uklonila sa Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Allah je našao i draga braću bio kadar tada da pošalje melek. Poslanik alaihi salatu wasalam kada se vraća, šta? Kada se vraća sa Taifa, gdje su ga kamenovali, gdje su sa njim radili što su radili, Allah Đelešanu mu šalje Melekul Džibar, meleka koji je zadužen za brda.
I kaže Allah uposlaniče, ako mi narediš da brdo na njih prevrnem, ja ću na njih prevrniti. Dolazi melek i obraćamo se, Allah je Jelešanu ga poslao. Međutim, poslanik alejhi salatu vesselam kaže ne. بل أرجو أن يخرج الله من أصلابه من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. نانو سعى نادا داج الله جل شانو إذنه بكيش مي إزوستي ونه كوي چوبو زرجاوتي الله يدوه كوي منيكي چنتي شرك. مجوتي دراغا براچو توي سمت أتوي دا جنراتي تربا دا پروچو فريم دا تربا دا پروچو فريم دا يدنا جنراتي دا يدنا مفلدين دا ستسا و إسلامي دا پستني ياكو إسلام. نحن ليه بيتاني دا u jednoj, u dvije, u tri, u četiri, za pijet, za šijet, za 10 godina, da ostvarimo ono što hoćemo. Nego treba da bude taj period tog sabura, period tog tahammula, znači kada ćemo nositi, kada ćemo osjetiti teret, u stvari sve je to slast, međutim kada ćemo osjetiti odgovornost, iskušenja na Allahu subhanahu wa ta'ala putu. A o tome smo više puta govorili. To je Allahu dželešanu sunnet. I zato pogledajte, toliko godina Allahu poslanika alejhi salatu wasalam trpi u Mekki ono što trpi. Međutim, ovdje je došlo vrijeme, od onog momenta kada isti taj Ebu Džahl, kada uzima tu utrobu i kada baca na leđe i na vrat, Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, znači dolazi sada momenat kada biva u bunar, kada biva brta, i kada poslanika alejhi salatu vesselam, da ga osramoti, da mu kaže, jeste li našao, jeste li našao ono što vam je obećao vaš gospodar. I zato, draga braćo, treba da znamo da svak onaj koji ustraje na istini, i koji bude na pravom putu da će ga Allah Đelešanu uzeti, a da će Allah Đelešanu poniziti neistinu i nosioce i sedbenike neistine. Međutim, kada i kako, to je sir min esrarillah, to je jedna od Allahu Đelešanu tajna. Kada i kako, to je tajna koju sam Allah Đelešanu zna. Međutim, na meni i na tebi, na svima nama, samo da budemo usrajni na ovoj istini, na sljeđenju Kur'ana i sunnata Allahu poslanika alihi sallatu wasallam. Draga braćo, također od događaja koji je bio ovdje vezan za Bedr, jeste da su se, da kažemo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam htio, odnosno da se savjetovao sa ashabima, šta da se uradi sa zarobljenicima Bedra. Šta da se uradi sa zarobljenicima Bedra. Pa se poslanik alaihi sallallahu alaihi wa sallam, pošto je zabilježio ima muslim u svom sahihu Domara radijallahu ta'ala anhu, da se poslanik sallallahu alaihi wa sallam tada obratio mu Bekru i rekao mu je, Ebu Bekru Umaru i rekao, ma tarawna fi haulai nasara. Kaže, šta vi mislite o ovim zarobljenicima? Jer tada nije bio tekst, nisu imali tekst Kur'ana, nije bilo objave koje govorila šta se zarobljenicima da se radi. Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu tada iznio mišljenje i rekao, ja Rasulallahu benu l'ammu l'ashira. Kaže, oni su djeca od naših amidža i oni su iz našeg plemena. Kaže, fa ara an ta'khudha alayhim fidyah. Pa kaže, ja mislim, uzmi kaj za orobljenike, zatim neka se iskupe i kaže tada ćemo postati jaki, možda Allah Đelešanu neke od njih uputi na islam. Pa poslije toga se poslanik alejhi salatu vesselam obratio Omeru, pa kaže Omere šta ti misliš o ovome? Pa kaže poslanik, kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, ja ne mislim ono što misli Abu Bekr. Allahu poslanče, ja mislim da ih svi poubijemo, da im otkinemo glave. Kaže da etu makinana wa nadrib a'naqahum, da nam dadneš priliku da im svima glavu otkinemo. Pa kaže da Ali radijallahu ta'ala anhu dadneš da ubije Ankila, svog rođaka. Da meni daje da ubijem svog rođaka. Znači da se zna da tada nema, da rodinska veza da nema nikakvog značaja. Nego da se pita istine i zabude. I da svak od nas ubije svog najbliže. Da svak od nas šta ubije svog najbliže. Jer kaže Allahu poslaniće hum a imatul kufri wa sanadiduha. Jer kaže to su glavešne kufre. To su šta? To su glavešne kufre. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzao mišljenje koga? Uzao mišljenje Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, pa sam došao sutradan, kaže našao sam Ebu Bekra, našao sam poslanika alaihi salatu wasalam Ebu Bekra da sjede jebkijani, da sjede i plaću. Pa sam rekao Allahu poslaniće, obavijesti me zbog čega plaćeš ti i tvoj prijatelj, to jeste Ebu Bekra. Pa ako mognem da plaćem, da i ja plaćem, ako ne mognem da plaćem, pravit ću se da plaćem. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, plaćem radi onoga što mi je sinoć, što mi je jučer, lilladhi arada alayya ashabuk, radi onoga što su mi tvoji prijatelji rekli da uradim. Kaže, laqad urida alayya azabun adna min hadhihi shajara. Jer kaže, prikazan mi je azab. Prikazan mi je način kazne kako su mogli da budu kažnjeni. Pa Allah subhanahu wa ta'ala onda objavio ajet,
وسور أنفال ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض. كان نتربى بسانيكو nije trebalo poslaniku da ima zarobljenike. Trebao je da ih pobije odmah sve. Allah Dželešanu ovdje šta objavljuje ajet koji je u skladu onoga što Omer radijallahu ta'ala anhu rekao. Ne treba poslaniku. Ili da kažemo na jedan način, čak dolazi ukor Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam. Nije trebalo poslaniku da ima zarobljenike. Hatta yufkhina fil ard. Sve dok ne bude na zemlji imao snagu. Sve dok ne ojača. Sve dok ove ne pobije. Pa ne bude imao snagu. Draga braćo, ovo je bila velika mudrost. Zbog čega? Zbog čega je bila ova, zbog čega je objavljen ovaj ajet? Zbog čega je Ebu Bekr, zbog čega je Umar radijallahu ta'ala anhu ovo rekao? Draga braćo, da se da do znanja, da rodinske veze, da dunjaluk, šta će ljudi reći, da to nikakve veze nema. Nego za sve one godine ubijanja i klada muslimana i patnje, da im se vrati istom onom vjerom kojom su oni zadali. Da ih se vrati istom onom vjerom. I ovo stvar nije ništa drugo nego čista pravda, čisti hikmet, čista mudrost, čista pravda, ravnopravnost. Da im se da isto onako šta, kako su oni čitavo vrijeme postupali. Da se da do znanja da muslimani sada imaju snage. Jer kao što smo rekli, ovo je bila prva bitka kada su, draga braćo, muslimani, znači da kažemo, bili gorni. Kada je u pitanju ta strategija ratovanja i tako dalje. Znači prvi put, mislili, prvi put nakon tih dugih godina. Međutim, opet, pored svega ovoga, muslimani i Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam su kod sebe zadržali pravednost i blagost koja je došla u Kur'anu i sunnatu Allahu poslanik alaihi wa sallam. Znači ovdje imamo taj ukor. Međutim, Ibn Hišam je zabilio jednu predaju koja je duža, međutim ja ću je skratiti, i sa njom ćemo završiti ovaj govor o Bedru, a to je da je bio tada mušlik, poslije toga ashab Umayr ibn Wahb, čiji je sin bio zarobljenika na Bedru. Da je jedne prilike se obratio Safan ibn Umayru, nekoliko dana nakon bitke na Bedru, i počeo da mu govori o musibetu koji je zadesio Mekeli i tako dalje, i rekao je, kaže, da nije duga kojeg ima i da nije porodice, kaže, sada bitušo. Ušao bi Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, ušao bi Muhammedu i kaže ubio bi. Otknuo bi u glavu. Pa mu kaže ovaj mušlik, a kaže prenosio celo hadisa u Ibn Zubair za ovoga Umer ibn Wahba, wa kane šeitanan min šajatin. Wa kane šeitan min šajatin. Kaže bio jedan od šeitana. Znači toliko je u Mekke nanosio patnju muslimanima. Kaže toliko im nanosio ezijete i musibeta, kaže bio je jedan od šeitana. Ništa drugo nego jedan od šeitana. Pa mu kaže ovaj, njegov ahbab, njegov prijatelj, kaže, slušaj, taj dug koji treba da vratiš, ja ću ga vratiti. Kaže, tvoju porodicu ću ja hraniti ko što hranim svoju, a ti bujru midi i ubij Muhammeda. I ovaj, kada je to čuo, uzima sablju i ide u Medinu. Misli da će se napraviti, da kažemo, munafik, pa da uđe kod poslanika, alejhi salatu wasalam, pa da ga ubije. I dolazi u Medinu i sa sobom nosi sablju. Jer kad ga vidi Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, hada kelb adu Allah, kaže, ovaj pas, kaže, ovaj Allahov neprijatelj. Kada je došao u Medinu, kaže, hoću da vidim poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sada se obraća kao musliman. I ulazi poslaniku alaihi salatu wa sallam. I kaže, Allahov poslaniće, u stvari tada mu naziva pozdrav, en'amu sabahan. To je bio običaj u džahilijetu da se tako pozdravio. On kaže, poslanik alaihi salatu wa sallam, nekad ekremen Allahu bi tahijat ehlil džanna, assalamu alaikum. Kaže, Allah je Allah nas je počestio i podario nam je ljepši pozdrav od ovoga. To je pozdrav stanovnika dženneta, to je salamu alaikum. Pa kaže, ma džaja bika ja Umayr. Kaže, zbog čega si došao Umayr? Kaže, došao sam pred ovog zarobljenika, svog sina, pa ahsinu ilaihi. Pa budite dobri prema njemu. Pa mu kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, usdukni, bima džaja bika. Kaže, reci mislim zbog čega si došao. Pa kaže Allah u poslaniće, došao sam samo radi ovoga. On kaže poslanik alaihi salatu wasalam, šta će ti ta sablja? Pa on pogleda sablju i kaže, qabdah Allahu min as-suyuf. Kaže, Allah je prokleo, za ništa ova sablja koristi. Pa on kaže poslanik alaihi salatu wasalam, nisi došao da toga. Nego si ti si sjedio sa Safan ibn Umayyom u Mekki i rekao si da bi došlo da mu ubiješ, da ti nije duga, da ti nije porodice, da ti joga, pa ti on rekao da će ti vratiti dug, da će ti on čuvat svoju porodicu, onda si došao ovdje
ništa nije više. Kaže, tako mi Allah, ovome niko nije bio svjedok, kaže, osim mene, i kaže, Safvan ibn Umeyje. Ovo niko nije posvjedočio, ovo niko nije čuo, za ovo niko nije vidio se Safvan ibn Umeyje. Pa je tu posvjedočio, kaže, ašhedu annaka rasulullah. Kaže, svjedočim da si ti Allah poslanik. Kaže, sada svjedočim da si ti Allah poslanik. Pa je poslanik, alaihi salatu wasalam, se obratio sahabi, rekao, faqihu akhaku fid din, wa'allimuhu al-Qur'an. Ovoga svog brata, podučite propisima Allahu vjere i podučite ga Kur'anu. Podučite ga propisima vjere i podučite ga Kur'anu. Znači vidimo ovdje također jedne brige Allah subhanahu wa ta'ala prema svom poslaniku alaihi salatu wa sallam da ga obavješta Allah o onim ljudima koji su došli da ga, kao što smo spominjali slučaj Kudale radi Allah ta'ala anhu, koji je prišao Allahu poslaniku alaihi salatu wa sallam kada je bilo osvojenje Mekke, kada je poslanik alejhi salatu vesselam činio tava i kada je prilazio podale da ubije poslanika alejhi salatu vesselam i kada ga je poslanik alejhi salatu vesselam podigao, pogledao, kaže mada kunta tuhaddithu bihi nafsaka ya fudale, kaže o čemu si sada pričao, o čemu sada razmišljao u sebi, o fudale. On kaže ovaj našej nema kunta tuhaddithu, kaže ništa, samo sam spominjao Allah. Pa se poslanik sallallahu alejhi vesselam tada nasmio, kaže, pa je stavio svoju ruku na moja prsa i kaže, tako mi Allah nije digao svoju ruku sa moje prsa, a da mi nije postao najdraže stvorenje. Pogledajte ovdje, draga braće, ponovo. Pogledajte, ljubice na bedu, pogledajte ovdje Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Jer kroz siru, kroz život Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasalam, kroz čitanje, kroz slušanje u njegovom životu, spoznajemo i upoznajemo našeg poslanika, našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte, draga braću, u ovoj bitvi, samo pogledajte hrabrosti Allahovog poslanika. Pogledajte kada Ali radijallahu ta'ala anhu kaže, mi bi se sakrivali iz Allahovog poslanika. Većina onih ljudi koji su šta? Koji su hrabri, koji su snažni. Oni su šta? Oni su ohol. Međutim, poslanik alaihi salatu wasalam, pored te svoje hrabrosti, je bio blag. Pa ga pogledajte sa Sevadom. Kada mu kaže, Allahu poslaniče, daj da te vrati. Poslanik odmah diže šta? Diže mu svoju košu. Ne kaže, boj se Allah, ja sam ovdje emir, ja sam ovdje šef, ja sam ovdje gazda. Nego poslanik, alaihi salatu wasalam, odmah diže svoju košu da mu vrati. Pogledajte Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasalam, kada se savjetuje sa ashabima, bitka na Bedru, kako ću da učinim, kako ćemo ovo da učinim. Presjeti je hrabrost. Pogledajte poniznosti Allahu poslanika, alaihi salatu wasalam, u toj noći prije Bedra. Čitavu noć provodi u ibadetu, plaću, da Allah Đalešanu mu da pobjedu. Pogledajte ga ovdje sa Umeir ibn Vahbom. Pogledajte blagosti Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, tog hrabrog Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasalam. Znači, vidjet ćemo kroz siru, pored mnogih drugih stvari koje spoznajemo, jeste da najviše upoznajemo ličnost Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, i da sa tim razmišljanjem, i učenjem, i štitavanjem, da to u stvari, to učenje i iščitava nije ništa drugo nego komentar riječi Allah subhanahu wa ta'ala kada se obraća svom poslaniku alaihi salatu wasalam i kažemo wa innaka la ala khuluqin azim, ti si zaista na najvećem stepenu morala, ti su istinu na najvećem stepenu morala. I za draga braćo, taj poslanik sallallahu alaihi wasalam koji je na najvećem stepenu morala, sad ne treba da ga slijedimo u njegovim riječima, u njegovim djelima, u njegovim pokretima, da uzimamo njegove savjete, da prihvatamo njegove vasijete koji nam je ostavio, da sve to u stvari bude jedno veliko pravilo, da sve to budu pravila po kojima ćemo se vladati u našim životima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas okoristi od onoga što smo spomenuli ovdje i života Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, a ako Bog da sljedeću subotu nastavljamo sa sljedećom bitkom ili sa sljedećim pohodom Allahovog poslanika sallallahu alejhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.